Streljačka družina Novi Sad 1790 organizovala je 6. put za redom međunarodno takmičenje Grand Prix Novi Sad 2015. Naši takmičari iz Srbije posljednjeg dana osvojili su čak 8 medalja. Bilo je i neočekivanih rezultata. Pred sam završetak Grand Prix u Novom Sadu zanimljiva borba u disciplini 60 metara ležeći i trijumf Bojana Đurkovića iz Hrvatske. Da li ste zadovoljni rezultatom i da li ste očekivali ovaj trijumf? Pa veoma sam zadovoljan rezultatom, pogotovo sa finalom, pošto mi je ovo osobni rekord u finalu, bilo je jako dobro, a očekivanja jesu bila visoka, zato što sad u zadnjih mjeseci sam dosta podigao svoj nivo rezultata i juče je bila srebrna medalja u trostavu, tako da je jako sam zadovoljan. Proslavljeni reprezentativac Slovenije Rajmond Debević osvojio je srebrnu medalju u disciplini 50 ležeći. Da li ste više očekivali? Pa nisam, ja sam zadovoljan, konkurencija je dosta jaka, takmičenje koje se održava tradicionalno tu u Novom Sadu, samo hvala organizatorima za izvanrednu organizaciju, je dosta jako, ima takmičara koji su u svjetskom vrhu, nekoliko srpskih strelaca, pa iz Hrvatske, Mađarske i tako dalje, tako da sam veoma zadovoljan. Mlađi novosadski strelac bio je blizu medalje u disciplini 50 ležeći, osvojio je na kraju 4. mesto, što se u jakoj konkurenciji može oceniti kao uspeh. Pa jeste, mislim, nije baš bilo teško danas da se puca, bilo jako toplo i ne znam, jako sam se trudio da bih uzeo medalju, ali ipak mi izmaklo sa zadnjim metom. Kako ukupno ocenjuješ svoj nastup na ovom takmičenju? Pa, dosta dobro, recimo, trostor nisam dobro otpucao, ali dobro sam otpucao ležeći, danas uzeo sam za juniore zlato i to, s tim sam zadovoljan, osnovnim delom. Završeno je još jedno takmičenje i praktično posljednja provjera pred Evropsko prvenstvo. Da li si zadovoljan sa formom i sa svojim učinkom? Što se mene tiče, pa kažem, početak sezone je bio fenomenalan, visoki rezultati, državni rekord u Kuvajtu, u Dortmundu, u trostavu, ovde u ležećem, u finalu, međutim nekako od onda forma, ne mogu da kažem da je kriza, ali su rezultati nešto niži od onih koje sam ja očekivao. Imamo još 2 nedelje do nastupa na prvenstvu Evrope, kvote još uvek nemam, to me onako još dodatno malo nervira. Grand Prix Novi Sad 2015 završen je finalnom borbom u disciplini 50 metara pištolj i neočekivanim trijumfom Duška Petrova, koji je ostavio iza sebe mnogo poznatije reprezentativce naše zemlje. Ovo mi je 3. nastup za novi klub. Prešao sam upravo iz Policajca za koji nastupa dalje Damir Mikec. Počeo sam intenzivnim treninzima i eto, to se i obistinilo. Znači, rezultati su bolji nego ranije i nadam se da je ovo početak mog povratka. Kako je iz ugla organizatora prošlo ovo trodnevno međunarodno tradicionalno takmičenje? Od prošle godine se turnir nalazi na kalendaru Svetske streljačke federacije, na kalendaru Evropske streljačke federacije, što nas dodatno obavezuje da svake godine se trudimo da ga što bolje organizujemo. Što se tiče samih nastupa, imali smo više nastupa nego prošle godine, negde oko 250 nastupa je bilo. Iz 8 zemalja smo imali takmičare, tako da smo veoma zadovoljni kako je prošlo takmičenje. Kako se mogu ceniti rezultati novosadskih strelaca na jakom ipak međunarodnom takmičenju? Evo, upravo nam je Jovan Čečevski zauzeo 4. mesto, ali u konkurenciji seniora, a on je junior, a inače je zabeležio jako dobar osnovni rezultat od 624,7 krugova. Takođe i Sanja Vukašinović je juče zabeležila odlične rezultate, tako da smo mi zadovoljni u rezultatima naših takmičara, jer uvek je domaći teren u streljaštvu nije prednost kao u drugim sportovima, tako da je na domaćem terenu najteže pucati, tako da smo zadovoljni našim rezultatima. Posle Grand Prix-a naši reprezentativci će još 2 dana trenirati u Novom Sadu. Za 2 sedmice očekuje ih Evropsko prvenstvo u Mariboru kao jedna od posljednjih prilika da se osvoje preostale olimpijske kvote.